poštovani građani Pirotskog upravnog okruga. Danas je održan sastanak Saveta upravnog okruga kome su prisustvovali predsjednici opština Bela Palanka, gospodin Goran Mirković, i predsjednik opštine Babušnica, gospodin Saša Stamenković, na čemu im se zahvaljujem. I na ovom sastanku smo doneli sljedeće zaključke. Da opština Dimitrovgrad dostavi informaciju u toku narednog mjeseca o izdvajanju sredstava za kupovinu glave skenera, dok su predsjednici opštine Babušnice i Bela Palanka potvrdili namere koje smo imali u onom neformalnom telefonskom razgovoru, da će izdvojiti planiranih po milion dinara početkom naredne godine za kupovinu skenera. I ovom priliku im se zahvaljujem na ovakvom izlaženju susret i pre svega zadovoljavanju interesa pacijenata, odnosno građana na teritoriji Pirotskog upravnog okruga. Također, tema je bila i mogućnosti i potencijali za investiranje u ekonomski razvoj na teritoriji Pirotskog upravnog okruga, i tu smo se saglasili da predsjednici opština Pirot, Dimitrovgrad, Babušnica i Bela Palanka dostave do prvog narednog sastanka Saveta okruga najvažnije podatke o lokacijama koje nude potencijalnim investitorima, njihovoj infrastrukturnoj opremljenosti, kao i informacije o rokovima u kojima se izdaju građevinske i druge potrebne dozvole, s ciljem sačinjavanja jedinstvene baze podataka za Pirotski okrug koja bi bila prezentovana na skupovima u Srbiji i inostranstvu za privlačenje investicija. Također, potrebno je da se dostavi i plan razvoja poljoprivrede za svaku opštinu ponaosob, kao i podatke o opštinskim subvencijama. Treća tačka dnevnog reda bila je saradnja republičkih inspekcijskih službi sa opštinskim inspekcijama i javnim preduzećima. Tu su izvestioci bili šefovi republičkih inspekcija. I zaključak je da načelnik Pirotskog okruga, predsjednici opština i direktori javnih komunalnih preduzeća su dužni da omoguće uspostavljanje bolje saradnje komunikacije republičkih inspekcijskih službi s jedne strane i opštinskih inspekcija javnih komunalnih preduzeća sa druge strane na teritoriji Pirotskog okruga s ciljem efikasnijeg rada republičkih i opštinskih inspekcija. Također, predsjednici opštine Bela Palanka i Dimitrovgrad dali su svoje sugestije i viđenje u kom pravcu treba poboljšati saradnju između opštinskih inspekcija i republičkih inspekcija na teritoriji Pirotskog upravnog okruga. Četvrta tačka dnevnog reda odnosila se na regionalnu sanitarnu deponiju. Izvestilac po ovoj tački je bio direktor regionalne deponije Pirot Zoran Stanković. Nažalost, predsjednik nadzornog odbora, gospodin Zoran Krstić, nije prisustvovao ovom sastanku, i u razgovoru sa predsjednicima opština saglasili smo se da usvojimo sljedeći zaključak: da na sednicama opštinskih veća i skupštinama opština Babušnica, Dimitrovgrad i Bela Palanka treba odbiti, odnosno ne davati saglasnost na predlog za izmenu statuta javnog komunalnog preduzeća regionalna deponija Pirot, koje je predložila Skupština opština Pirot i opštinsko veće opštine Pirot, zbog prekoračenja zakonskih ovlašćenja od strane opštinskog veća opštine Pirot i Skupštine opštine Pirot, osim u delu usklađivanja sa zakonom o javnim preduzećima.